Školski raspust na teritoriji cele Srbije produžen je jer je u većem delu zemlje proglašena epidemija gripa. Poslednji dan raspusta biće petak 21. februar, a učenici će se u školske klupe vratiti u ponedeljak 24. februara. Kako je istakao ministar prosvete Mladen Šarčević, odluka je doneta posle konsultacija sa Institutom za javno zdravlje Batut i Ministarstvom zdravlja, koje je prethodno dalo preporuku da se produži zimski raspust kako bi se smanjilo širenje virusa gripa. Drugo polugođe u centralnoj Srbiji trebalo je da počne 18. februara nakon proslave Dana državnosti. U cilju prevencije širenja gripa u populaciji dece i mladih, a imajući u vidu aktuelne epidemiološke podatke nadležnih organa, tela i službi, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja donelo je odluku da se produži zimski raspust u osnovnim i srednjim školama u Republici Srbiji. Raspust će biti produžen do petka 21. februara 2020. godine, a prvi nastavni dan je ponedeljak 24. februar iste godine, saopštili su iz resornog ministarstva. Nastava je već obustavljena u vojvođanskim školskim i predškolskim ustanovama u koje su se deca prvobitno vratila 15. januara. Nastava će u Vojvodini biti obustavljena od 12. do 21. februara radi zaštite zdravlja dece, a odluka o načinu nadoknade propuštenog obrazovno-vaspitnog rada biće doneta naknadno. Zimski raspust je u centralnoj Srbiji zbog gripa produžen i prošle godine u februaru, kada je maksimalna aktivnost virusa gripa, a produženje raspusta može da uspori dalje širenje. I učenici vrnjačkih osnovnih i srednjih škola vratit će se u školske klupe 24. februara. Učenici gimnazije drugo polugodište započeće nastavom u prepodnevnoj smeni, a učenici ugostiteljsko-turističke škole u popodnevnoj.